Zdrav, drugar. Moje ime je Minja Tomić i učenica sam šestog razreda. Danas ćemo raditi lekciju koja se zove razmnožavanje. Pre nego što pređemo na rađenu lekciju, želim vam reći da postoje organizmi koji imaju oba pola, nazivamo ih hermafroditima, ali oni najčešće tragaju za partnerom. Kada je u pitanju bespolno razmnožavanje, potraga za partnerom nije potrebna. Proces spajanja muške i ženske polne ćelije je oplođenje. Tako se dobija zigot, odnosno oplođena ćelija, koja se deli mnogo puta i na kraju daje novu jedinku. Kod većine životinja i kod biljaka, polne ćelije se stvaraju u polnim organima. Ukoliko se u polnim organima dešava oplodnja, onda je takvo oplođenje unutrašnje, a ukoliko se polne ćelije spajaju u spoljašnjoj sredini, onda je oplođenje spoljašnje. Unutrašnji polni organi su jajnici, jajovod, materica i rodnica, a spoljašnji je stidnica. Ženske polne žlezde, jajnici, su parni organi koje imaju ulogu da proizvode ženske polne ćelije, odnosno jajne ćelije. Jajne ćelije sazrevaju u jajnicima i kod odraslih se žena oslobađaju u pravilnim vremenskim periodima, ulazeći u kanale koji se zovu jajovodi. U jajovodima se jajna ćelija kreće ka organu materici. Na tom putu, ako je došlo do polnog odnosa, ona može biti oplođena i u tom slučaju stvara se zigot koji se deli. Krvarenje kod žena naziva se menstruacija. Tada se ljušte unutrašnji zidovi za koje je zakačena neoplođena jajna ćelija i sve zajedno se izbacuje napolje. Unutrašnji zidovi su građeni od sluđokože i bogati su krvnim sudovima, pa zato dolazi do krvarenja. Ona potiče za početkom puberteta. Od materice polazi kanal koji se zove rodnica, jer kroz njega prolazi beba u trenutku porođaja. Spoljašnji ženski polni organ je stidnica i tu se nalazi otvor za polni proces i porođaj. I muški polni organi su unutrašnji i spoljašnji. Muške polne žlezde su semenici ili testisi i oni proizvode muške polne ćelije. Smeštene su u kožnim kesama koje se zovu mošnice. Od semenika polaze semeni putevi koji imaju ulogu da sprovedu muške polne ćelije ka spoljašnjoj sredini. U semene puteve ubrajamo pas semenike i semevode. Pas semenici se naslanjaju na semenike i mrežastog su izgleda. U njima se završava sazrevanje muških polnih ćelija koje se nazivaju spermatozoidi. Semevodi su kanali koji na svom putu nailaze na žlezdu prostatu. Ona stvara semenu tečnost koja sadrži i hranjive supstance za preživljavanje muških polnih ćelija van tela muškaraca. Semena tečnost obezbeđuje i njihovu pokretljivost, budući da oni treba da stignu do ženske polne ćelije. Na kraju se semevodi ulivaju u mokraćnu cev. Mokraćna cev prolazi kroz polni ud, spoljašnji muški polni organ. Biljke se razmnožavaju polno, tako što stvaraju polne ćelije. Kod mnogih biljaka prisustno je i vegetativno razmnožavanje. Ove biljke imaju polne organe bez obzira na to da li je kod njih prisustno
i vegetativno razmnožavanje. Ti polni organi se razlikuju u građi, a u zavisnosti od toga kojoj grupi pripada određena biljka. Kod četinara, na primjer, polni organi su sišarke. Nakon oplođenja, neke grupe biljaka stvaraju seme, dok ga neke grupe biljaka ne stvaraju. Kod cvetica je seme u plodu, a kod četinara nije. Rasejavanje može da se vrši uz pomoć vetra, vode ili životinja, a često ga vrši i čovjek. U semenu se nalazi klica iz koje će iznići nova biljka. Šišarke četinara razlikuju se od vrste do vrste. Zajednička karakteristika svih je da postoje muške i ženske šišarke, koje se međusobno razlikuju po građi. Kod bora šišarke imaju ljuske i ljuspice. Kod muških šišarki te ljuspice sa svoje donje strane nose polenove kese sa polenom. Polen u sebi sadrži mušku polnu ćeliju. On se raznosi vetrom i treba da stigne do ženskih šišarki. Kod bora i ženske šišarke imaju ljuspice, koje na sebi nose semene zametke. Semeni zametak je dobio naziv po tome što iz njega treba da se razvije seme. U semenom zametku nalazi se ženska polna ćelija. Prilikom spajanja muške i ženske polne ćelije nastaje zigot koji se deli i daje klicu, mladu biljku, i ona se nalazi u semenu. Cvetovi cvetnica mogu biti muški, ženski, ali i dvopolni. Muški deo cveta je prašnik i on sadrži polenovu kesu sa polenom. Ženski deo je tučak, a njegovo donje proširenje naziva se plodnik. Plodnik je dobio naziv po tome što od njega nakon oplodnje nastaje plod. U plodniku se nalazi semeni zametak, a u njemu je ženska polna ćelija. Potrebno je da polen stigne do tučka kako bi se omogućilo oplođenje, odnosno spajanje muške polne ćelije iz polena i jajne ćelije koja je u semenom zametku. Nakon oplođenja nastaje zigot. Iz zigota će se razviti klica, iz semenog zametka seme, a iz plodnika plod. Plod doprinosi rasejavanju zahvaljujući svojoj građi koja se razlikuje od vrste do vrste. Hvala vam na pažnji, doviđenja!